Poštovani gledalci, ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici saobraćajne policije u Pećincima, Staroj Pazovi i Šidu zaustavili su trojicu vozača koji su upravljali vozilima u stanju potpune alkoholisanosti. 32-godišnji vozač sa područja Pećinaca upravljao je putničkim automobilom marke Golf sa 2,59 promila alkohola u organizmu i bez vozačke dozvole. 38-godišnjak iz Stare Pazove upravljao je Volvom sa 2,45 promila alkohola u organizmu, a 44-godišnji vozač Fijata zaustavljen je u Šidu sa 2,69 promila alkohola u organizmu. Vozačima je određeno zadržavanje do 12:24, nakon čega su zbog prekršaja nasilnička vožnja privedeni nadležnim prekršajnim sudovima. Nakon saslušanja vozaču iz Pećinaca određena je kazna zatvora od 30 dana i novčana kazna u iznosu od 220.000 dinara, a vozaču iz Stare Pazove novčana kazna u iznosu od 140.000 dinara, 9 meseci zabrane upravljanja putničkim motornim vozilom i 15 kaznenih poena. 44-godišnjaku iz Šida određena je kazna rada u javnom interesu u trajanju od 240 sati, novčana kazna u iznosu od 120.000 dinara, 9 meseci zabrane upravljanja putničkim motornim vozilom i 15 kaznenih poena. Apelujemo na sve vozače motornih vozila da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze, dosledno poštuju ograničenja brzine i da koriste sigurnosne pojaseve, čime čuvaju svoju i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Prema posljednjem preseku u Srbiji od posljedica zaraze koronavirusom preminulo još 28 osoba, a zabeleženo je 4634 novih slučajeva zaraze, od testiranih 15.265. Premijerka Ana Brnabić najavila da će sednica kriznog štaba za borbu protiv pandemije koronavirusa biti održana u utorak, ali da će ona već danas razgovarati sa članovima tog tela o mogućim merama protiv korone. Lekari iz COVID bolnica traže pooštravanje mera i zatvaranje objekata na 10 do 15 dana kako bi se maksimalno smanjili kontakti. Na institut Torlak stiglo je još 16.380 doza Pfizerove vakcine protiv koronavirusa. Inače, u Srbiji je do sada dato 2.007.650 doza vakcina protiv koronavirusa, a 782.668 osoba primilo je i drugu dozu, pokazuju najnoviji podaci vlade Srbije. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović izjavila je za RTS da se za vakcinaciju preko portala elektronske uprave do sada prijavilo 1,36 miliona građana i ocenila da to nije dovoljno i da je neophodno da se više građana prijavi tim putem za vakcinaciju protiv koronavirusa. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova od sutra uvodi i četvrtu ekipu medicinara u COVID ambulanti zbog velikog priliva pacijenta u ovaj punkt. To znači da će po dve ekipe raditi u pre i popodnevnoj smeni. Na osnovu podataka od nadležnih lekara, 50% testiranih građana Staropazovačke opštine na dnevnom nivou bude i pozitivno na koronavirus. Za vikend je, na primjer, pregledano 184 pacijenata, testirano 78, a od toga 43 osobe su bile pozitivne. Vakcinacija koja protiče po pozivu na osnovu spiskova elektronske uprave odvija se u popodnevnim časovima i trenutno je dostupno kinesko cepivo Sinopharm. Revakcinacija je organizovana svakodnevno u prepodnevnim časovima. U sredu Dom zdravlja očekuje i Pfizerovu vakcinu. U narednim danima biće izvršena i vakcinacija na terenu nepokretnih sugrađana. I dalje ostaje apel da se nosi zaštitna maska, poštuje distanca i redovno održava higijena ruku. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas putem videolinka sa specijalnim izaslanikom američkog State Departmenta za Zapadni Balkan Matthewom Palmerom. Palmer je u petak videolinkom razgovarao i sa premijerkom Anom Brnabić, ministrom spoljnih poslova Nikolom Selakovićem te predsjednikom Skupštine Ivicom Dačićem. Teme tih razgovora bile su bilateralni odnosi i saradnja na Zapadnom Balkanu, a do razgovora dolazi na inicijativu obe strane.
Iako je bilo planirano da se prošle subote poravnaju svi atarski putevi u Staroj Pazovi, zbog kišovitog vremena u petak akcija nije u potpunosti sprovedena. Od 7 predviđenih ekipa na teren je izašla samo jedna, a ostale će svoj deo posla završiti u toku ove nedelje ili u subotu. Akciju ravnanja atarskih puteva organizuje Udruženje poljoprivrednika Stara Pazova već preko jedne decenije. U Surduku lovačko društvo iz ovog mesta posadilo je 200 sadnica hrasta i 500 sadnica bagrema i to na potesu Surduk-Stara Pazova, odnosno na takozvanom Pazovačkom drumu. I ova akcija je sprovedena u saradnji sa lokalnom samoupravom i javnim komunalnim preduzećem Čistoća Stara Pazova. Paralelno sa sadnjom sadnica, poljoprivrednici iz Surduka su počeli organizovano ravnanje atarskih puteva. U utorak 16. marta u vremenu od 9 do 13 časova planirano je isključenje struje u Belegišu. Zbog elektroradova struje neće imati sledeće ulice: Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Save Martinovića, Save Adamovića, Kralja Petra I od brojeva 49-54 pa do kraja, Vere Miščević, Save Petrovića, Svetozara Miletića i Vuka Karadžića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Fondacija Mira Brtka i Muzej grada Beograda sutra u 17 časova otvaraju izložbu velike staropazovačke umetnice pod nazivom Refleksije. Izložba Brtkove biće dostupna u Muzeju grada Beograda do 25. aprila. U utakmicama 21. kola Srpske lige Vojvodina Staropazovačko jedinstvo je u Pančevu izgubilo od ekipe Dinama 1945 rezultatom 0-1. Utakmica između Omladinca i Hajduka 1912 u Kuli završena je rezultatom 0-0, baš kao i utakmica između Dunava i Starog Grada iz Bačke Palanke odigrana u Starim Banovcima. Na tabeli Omladinac zauzima 11. mesto, Jedinstvo 14. a Dunav i Stari Banovaca sada je na 19. mestu. U 19. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je na svom terenu porazio Indeks iz Novog Sada rezultatom 4-1. Podunavac je u Temerinu igrao nerešeno 0-0 sa ekipom Sloge, dok je rezultatom 0-1 Jadra na svom terenu izgubio od ekipe Jedinstva iz Rumenke, baš kao i Sremac, istim rezultatom od Slobode u Donjem Tovarniku. Na tabeli Radnički se nalazi na 10. mestu, Sremac je 11. Podunavac 13. dok je Jadra na 17. mestu. Pred kraj kalendarske zime u Srbiji kiša, sneg i jak severac. Sutra će biti umereno i potpuno oblačno, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predjelima sa snegom. Jutarnja temperatura oko nule, a maksimalna dnevna od 5 do 9 stepeni. Bile su ovo vesti za 15. marta 2021. godine. Hvala vam na pažnji.